Umjesto u apotekama, 60 radnica kompanije Galenika jutros ispred upravne zgrade kompanije. Na sastanak sa direktorom stigle su zbog najave da se svih 14 apoteka ove firme zatvara. Apoteke su ostale bez robe. Prodavalo se što ima malo zaliha, ali ta zadnja zaliha koja je sad trenutno prije 2-3 dana, ona je potrošena i došlo je do zaključavanja apoteka. Radnici su se pobunili, normalna pojava posle 15 godina, neizvjesni šta će da se desi kuće, socijalni program je vrlo nezgodan, kuće je 60 radnika. Radnici će na ulicu zbog spora između Galenike i Fonda zdravstva. Početkom godine istekao je ugovor po kome se u Galenikinim apotekama izdaju lijekovi na recept. Novi ugovor još nije potpisan. Fond 10. februara dostavio Galenici prijedlog ugovora za tekuću godinu, kao što smo to uradili i prošle godine. I do danas nemamo pisanog odgovora. Iz Galenike imaju spremno objašnjenje. Ugovor koji smo dobili od Fonda zdravstva je apsolutno neprihvatljiv, odnosno nije u skladu sa svim onim što smo prethodno pričali. Ugovor je poslat, mogu slobodno reći, pro forme, jer je apsolutno takav ugovor bez cjenovnika i bez mogućnosti da mi po njemu radimo. On faktički bi značio da mi radimo sa ogromnim gubicima. A gubici su već napravljeni. U prošloj godini Galenika je na recepte prodala 3,6 miliona eura lijekova, 1.600.000 više od ugovora. U tom dugu je i ključ cijelog problema. Ključ rješenja je samo jedan, to je priznavanje duga od 1.600.000 eura Galenici Crna Gora od strane fonda, obzirom da su ta sredstva utrošena za lijekove koji su izdati građanima Crne Gore i svakako da nije potrošeno u našim apotekama, bilo bi potrošeno u apotekama Montefarma. U fondu ponavljaju da je na ovaj način Galenika prekršila ugovor. Fond ne može kršiti zakon o budžetu i da neće moći prihvatiti fakture iznad ugovorenog iznosa, jer niko ne može kršiti zakon. Čekajući rješenje spora, najviše trpe radnici. Oni u apotekama danas su već na odmoru, a bez dogovora već sljedećeg mjeseca cijeloj Galenici prijeti stečaj. Bolesnici u Tuzima, Sutomoru, Virpazaru, Bijeloj i Risnu po lijekove će morati u najbliži veći grad, jer su upravo Galenikine apoteke jedine u njihovim mjestima. Iz fonda ipak poručuju da će se sve brzo riješiti i da ljudi u ovim opštinama neće ostati bez apoteke.